Društvo se rada mi primamo. Nedjelja velikih malih umjetnika osmišljena je sa ciljem umrežavanja nikšiških osnovaca. Direktorica javne ustanove Narodna biblioteka Njegoš Renata Bulajić kazala je da je ovaj događaj prava prilika da se mališani druže i publici predstave u najljepšem svjetlu. Ona dodaje da će ovaj projekat tek od septembra da uzme maha i tome se posebno raduje. Sam naziv je Nedjelja velikih malih umjetnika, u smislu malih po godinama, velikih zaista po onome što oni prikazuju. Radi se o jednom programu kolažnog tipa, tako će biti u buduće, gdje postavljamo mini predstave, prosto ono što je negdje obuhvaćeno i školskim njihovim lektirama i veoma je edukativnog karaktera. To je ono što je broj jedan, a i zabava. To ste mogli da primijetite kad su djeca u pitanju. Zašto smo se odlučili danas da bude to ispred gradske kuće? Pa upravo da bi okupili što više djece, što više škola, a da negdje i oni osjete malo drugačiji prostor od onog unutar škole. Reakcija djece je sjajna, a i nas odraslih. Tako da ćemo sigurno u septembru možda i još nekim sigurnijim i boljim koracima ići naprijed i negdje ova djeca koja zaista, zaista mnogo imaju šta da pokažu, da izađu iz školskih okvira. Raznovrstan program pripremili su učenici osnovnih škola braća Labudović, Luka Simonović, Jagoš Kontić, Milija Nikčević, Ivan Vušović i Olga Golović, koji su se predstavili pjesmom, igrom i glumom. Ova predstava se zove Proljetno veselje. Ova predstava govori kako ne treba da budemo oholi, da trebamo da prihvatamo ovo što smo drugačiji od drugih i kad bi svi bili isti, svima bi bilo dosadno. Organizator događaja je javna ustanova Narodna biblioteka Njegoš, a dio je repertoara Nikšićke kulturne scene.